Hvala lijepa Rasime. Poštovanje, dragi gledalci. Kaže donedavno prvi čovjek Srpske demokratske stranke, Mladen Bosić, citiram, nećemo bojkotovati sjednicu, ali nećemo ni glasati. Trajc tata. Dobro, psiholog Srđan Puhalo reče, bit ćete valjda konstruktivno beskorizni. Tačno tako, moje Srđane. Samo je suština u činjenici da su oni, dakle svi ti silni poslanici, već odavno bojkotovali ili ne, te sjednice konstruktivno beskorizni. Osim kada se uzimaju plate, dodaci za odvojene živote, naknade za ovo i za ono. E tad su jako konstruktivni, vjeruju. A akademska zajednica u Bosni i Hercegovini, to ne je evidentno sve dublje i dublje. Nedavno se čudno čudio kada su na svojoj prošlenedeljnoj sesiji intelektualci okupljeni u krugu 99 raspravljali o položaju palestinaca. Rekoh tada, ponavljam sad, znamo za sve što Izrael čini i Palestini. Ali kod nas zemlja gori se sve puca po šavovima. Dešava se ponovo zveckanje, prijetnje ratnim sukobima. Ali krug 99 intelektualc intelektualci se bavi o Palestini. Ali da ima gore i od goreg, vidio smo sinoć Tuzli. Potukli se ni manje ni više nego profesori. Naime, u tuči u kojoj je učestvovo dekan Mašinskog fakulteta, Denijal Sprečić, koji se fizički obračunao sa prorektorom za nastavu univerziteta u Tuzli, Bahrijom Šarićem. Zbog pojedinih spornih kadrovskih pitanja, tako kažu, na Tuzlovskom univerzitetu, odnosno zbog glasanja članovima Senata Univerziteta u Tuzli, nešto deblji kraj u ovom intelektualnom obračunu izvukao profesor Bahrija Sarč koji je zaobio lakše tjelesne povrede. Navodno, Sarić ni nakon skoro sedam sati ubjeđivanja, pazi, ubjeđivanja, nije podlegao pritisku i pristao raditi kako sto od njega drugi tražili. Na tom sastanku uz kompletan menadžment management, universiteta bio i premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić, Bego, pardon, Gutić, i predsjednik kantonalnog odbora SDA Mirsad Kukić, koli ga je pritiskao, Bože dragi, Policija jutro započela uviđaj na Rudarskom fakultetu, a za portal žurnal potvrđeno da je u toku saslušanja dekana koji su prisutvali obračunu. Samo bi se samo po sebi nameće pitanje li je ovo spada u domen vršnjačkog nasilja. Ali još ima izgleda da na mjesecima nakon primanja od par hiljada konvertibilnih maraka toliko primaju. Poslanik u Skupštini Tuzlanskog kantona, Fuad Imamoroć, pa za sad i stranke za BiH, sva ta silna primanja, nisu mu dovoljno izgleda za život, pa je uz poslaničku platu zaradio i prekršaj zbog bespravne sjeće šume. Poslanik, naime, od strane javnog predzveća Šume Tuzlanskog kantona DD Kladan 16. januara Oštinskom sudu u Živinicama podnesen je zahte za pokretanje prekšajnog postupka protiv Omera Ivojevića i Fuada Imamovića kao saučesnika zbog toga što su bezpravno, bez doznake izdobrenja posjekli i prisvojili dva stabla bukve i jedno stablo jasena. Fuad Imamović je inače brat Besima Imamovića, podprijednika stranke za BiH i bivšeg načelnika općine Kladan. To javlja Tuzlanski, tačka ba. Pa gospodine, poslaniće Fuade. Dokle, kako, zašto, Fuade, dragi, zar su dvije bukve vrijedne poslaničkog mandata. I samo me zanima kako će se ponašati nadležni i hoće li spomenuti gospodin imati bilo kakve konsekvence ili će i dalje uredno, bez obzira što je šume sjekao, bespravno, sjediti u skupštini Tuzlanskog kantona. Čujmo li im te šumu, bespravno poslanik. Račamo se rasmu i objen info.